evo, dragi naši Zagrepčani, počeo je upravo iza vas i nas, počinje jedan veliki događaj, prvi održivi Green River Festival, koji je spoj inovacija, upcyclinga i pregriž dobre zabave, radionica, druženja i naravno, evo, sunca u Zagrebu. Nemojte propustiti, dođite nam, provedite vikend, provedimo vikend zajedno zapravo. Uživajte u sportskoj zoni, pametnoj zoni, zoni za djecu, u kultnom Babinjaku koji nudi pregriž tema za žene i oko čeg će se priča i vrtiti, tu će ženu voditi glavnu riječ. Dođit ćete nešto pojesti i popiti s nama, od zagrebačkog i bečkog do langoša, preko koktela, Green River koktela iz Solar Sana. Što vam još možemo ponuditi? Pregriž dobre glazbe, danas je Van Dred, pa evo, ako ste u prilici, svratite i na Van Dred i naravno, zaplešimo uz rijeku Savu. Say goodbye. I shut that door and walked aside.